MB Paps, slovenačka kompanija koja u Somboru od 2016. godine ima svoju proizvodnju, u prošle godine ostvarila je bolje izvozne rezultate, a celokupan izvoz ostvaren je na tržište Evropske unije. Počeli smo sa 17 radnika, sada imamo 230 radnika. Proizvodi koji se prave u fabrici u Somboru su namenjeni renomiranim proizvođačima bele tehnike i grejne tehnike i izvoze se uglavnom na tržište Evropske unije. U prošloj godini privreda Zapadno-Bačkog okruga ostvarila je robnu razmenu sa inostranstvom od 862 miliona evra. Ono što je jako interesantno jeste to da smo svi znamo imali sušu prošle godine. Nismo uspeli da s time dostignemo u suficit, ali smo uspeli zato kroz proizvodnju elektromaterijala, metala, zatim kroz proizvodnju odevnih predmeta i obuće, kroz proizvodnju pića da nadoknadimo i imali smo industrijski rast od negde 1,4% prošle godine. U odnosu na neke druge zemlje okruženja, mislim da smo, ono što je najvažnije za nas bilo da smo negde u tom energetskom sektoru, u sektoru koji... u sektorima od kojih zavisi naša proizvodnja i naša prodaja, ostali na nivou nešto ispod 2021. godine, ali mislim da je zadovoljavajuće. U prošloj godini u Zapadno-Bačkom okrugu investicije su iznosile 6,3 milijarde dinara, najviše u Somboru 3,2 milijarde. U Zapadno-Bačkom okrugu na kraju prošle godine zaposlenih je bilo skoro 42 hiljade, a nezaposlenih oko 11 hiljada.